Ako budemo jedinstveni, 29. marta možemo. Sačuvati radna mjesta, pokrenuti privredu, smanjiti dugove građana, izvući zemlju iz krize. Zato 29. marta učini pravi pokret. Zaokruži pokret za promjene, jer mi možemo. Pokret za promjene svojim optimističkim izbornim sloganom možemo, svojim stručnim, sveobuhvatnim i optimističkim izbornim programom i pozitivnom kampanjom ohrabruje sve političke skeptike i opoziciono nastrojene birače, naročito mlade, da 29. marta ne apstiniraju, već izađu na izbore, jer je svaki glas važan. Ako budemo jedinstveni, 29. marta možemo. Donijeti zakon o reviziji privatizacije, izmijeniti zakon o konfliktu interesa i usvojiti čitav niz antimonopolskih propisa. Suzbiti pranje novca i omogućiti dosljedno primjenjivanje zakona o slobodnom pristupu informacijama. Dosljedno ćemo primijeniti konvenciju Savjeta Europe o zaplijenjivanju, zamrzavanju i konfiskaciji imovine stečene korupcijom i organizovanim kriminalom. 29. marta učini pravi pokret. Zaokruži pokret za promjene, jer mi možemo. Sve ovo podsjeća na onaj čuveni program 10+, od prije 7 godina, koji je najavljivao 10 programa za bar, znači industrijski park, slobodna zona, sanitarna deponija. Čak za sanitarnu deponiju su i dobijena sredstva od međunarodnih institucija, ali zbog nespremnosti ovog parlamenta su ta sredstva propala i danas smo tek na početku opet izrade ovog važnog objekta za grad Bar. Tako da, od 10+, tako reći, nijedan projekat nije ni započeo, kamoli da je realizovan. Ako budemo jedinstveni, 29. marta možemo. Zaista izgraditi autoput ka sjeveru kao projekat od životnog značaja za sve građane, a ne kao politički projekat vladajućih partija. Formirat ćemo komisiju od predstavnika Crne Gore, Srbije, Italije i Mađarske za promociju koridora 4B, Bari, Bar, Beograd, Budimpešta, o budućeg kraka koridora 10. Izgradit ćemo u Baru novi logistički terminal i učiniti da se oko luke Bar integriše cjelokupni transportni sistem Crne Gore. 29. marta učini pravi pokret. Zaokruži pokret za promjene, jer mi možemo. Prva banka je vratila 11 miliona eura od 44 miliona eura koje je trebala da vrati. Doduše, i vlada je nedavno prvoj banci vratila nekih 8 miliona eura koje su javna preduzeća dugovala banci. Nadamo se da će prva banka uskoro vratiti ostalih 33 miliona eura kako bi druge banke mogle da koriste pomoć države. Mada, gradonačelnik Bara, kada ga odbornici Skupštine Bar pitaju što je sa novcem iz Maljevika, što je sa tim depozitom, on kaže da opština sa njim raspolaže. Naravno, treba imati petlje pa tražiti taj novac. Ako budemo jedinstveni, 29. marta možemo. Oslobodit ćemo preduzeća avansnog plaćanja PDV-a. Putem banke za razvoj plasirat ćemo povoljni kredit. Siguran i stabilan bankarski sektor kao uslov za rast ekonomije. Za berzu sa istim pravilima za sve. 29. marta učini pravi pokret. Zaokruži pokret za promjene, jer mi možemo. Crna Gora treba da se zaduži, pare treba da koristi za podršku privrede i podršku stanovništvu da preživi ovu godinu. Ne podršku prvoj banci. Oni će se nekako snaći. Znači, mi smo protiv da država iz budžeta podržava prvu banku. Zaokruži pokret za promjene, jer mi možemo. Ja samo pitam, kada će da zaživi zakon o restituciji? Jesu svi predmeti koji su kod javnog tužioca već godinama stand by. Znači, pred izbore sve se obećava, sve se, podižu se penzije, pita ona žena za koga ćeš glasaš, kako me pitaš, pa 7 puta mi je dolazio poštar ovog mjeseca. Mislim, sasvim logično, ovdje više nema ništa čisto, ja nisam mazohista i neću da me više niko vuče za nos. Momci koji su pre 20 godina došli i kriju se iza imuniteta i šta rade? Maltretiraju nas. Baš njih briga za narod. Moral u Crnoj Gori odavno ne predstavlja važnu kategoriju prilikom političkih izbora. Znači, ono što su radili hiperinflacijom, ratom i sankcijama, kada su rekli ono čuveno, zakon ne važi, treba da preživimo,
moramo da se snalazimo. I otkako je ta terminologija ušla u Crnu Goru, da ne moramo da radimo, nego da možemo i da se snalazimo, da novac i kompenzacija za vaš rad ne zavisi od vaših kvaliteta, nego od pripadnosti jednom klanu. To više nije ni partija. To su klanovi, to su grupacije interesne. Od tog trenutka je nastao i ekonomski sunovrat Crne Gore. Ako budemo jedinstveni, 29. marta možemo. Garantovati da nijedna penzija neće biti manja od 200 eura. Uvešćemo socijalne penzije jer smatramo da domaćice i poljoprivrednice zaslužuju dostojanstvenu starost. Izgradit ćemo 5000 socijalnih stanova namijenjenih penzionerima i daćemo ih u zakup pod povoljnim uslovima. 29. marta učini pravi pokret. Zaokruži pokret za promjene, jer mi možemo.